Ramazanske uspomene. Zaista, znači, zadnji dan Ramazana su onako nekako bili pomješani osjećaj. Bilo je malo i tuge i sreće. Tužni što nam Ramazan odlazi, ali sretni što nam dolazi opet poseban gost, a to je Bajram i mi djeca iščekujemo, znači, nagrade, poklone, Bajram banke za one ibadete i post koji smo fino proveli u Ramazanu. U mojoj porodici Ramazan je oduvijek značio veliku sreću. Iako su stomaci bili prazni, ali duša je zaista bila sretna. Molim Allaha dželešanuhu da mi našoj djeci prenesemo dio onoga što su na nas prenijeli naši roditelji, da i budemo pozitivan primjer kao što su naši roditelji bili nama i da zaista spoznaju istinsku i pravu vrijednost Ramazana i posta. Ko je Nena? Od mame i babe, ona je mama. Nana nas čuva od svakih opasnosti. Nena me čuva. Nana je majka od babe i mame. Nana je i Nena od naših roditelja, mama i papa. Nana je ili od babe ima ili od mame mama. To su Nena je od moje mame mama. Šta je ćilim? Ćilim je stari tepih. Ćilim je stari tepih. Stari tepih. Ćilim je stari tepih. Ćilim je neka prostilja.